U četvrtak na području naše zemlje biće pretežno sunčano. Ipak u kasnim poslepodnevnim satima ponegde je moguća kratkotrajna kiša ili pljusak s grmljavinom. U noći četvrtak na petak sa jugozapada stiže jače na oblačenje. Temperatura će biti u porastu. U četvrtak, kažu prognostičari, 2-3 stepena toplije. 19. maja u Srbiji pretežno sunčano i toplije. Posle podne i uveče na zapadu i severu uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde kratkotrajna kiša ili pljusak s grmljavinom. Jutarnja temperatura od 4 do 11, najviša dnevna od 20 do 25 stepeni.